Kada govorimo o funkcionisanju Ustavnog suda, mislite li da bi eto taj jedan izbor bar jednog sudije Ustavnog suda mogao eto da riješi ovaj problem, ili bi to možda bilo neko samo eto prividno ili prelazno rješenje? Pa najbolje bi bilo kada bi ga učinili u potpunosti funkcionalno. I ja mislim da bi to bilo dobro, jer imamo 4 kandidata od kojih niti jedan nije osporan. Tako da imamo šansu. Da. Ali evo, ako neko smatra da mu 4 kandidata nisu po volji, pa ne mogu da razumijem da neće glasiti makar za 3 kandidata ili 2 kandidata. I u konačno što vi kažete, jednog kandidata, kako bi makar elementarno učinili funkcionalnom tu instituciju, jer ona makar kad je na nivou elementarnog funkcionisanja, može da negdje obavlja svoju funkciju, može da zasjeda, može da donosi odluke i procesi mogu da teku. Kakvi su i tekli do trenutka dok ugledni, veoma uvaženi sudija, bivši sudija Ustavnog suda, gospodin Iličković, nije polovinom septembra, čini mi se, stekao uslove za penziju. Tako da, definitivno, i izbor jednog sudije Ustavnog suda bi bio korak naprijed. I to je također bila naša ponuda. Evo, izvolite. Iako ne osporavate nijednog od 4 predloženih kandidata, ajde izaberite 3, 2 ili jednog, pa će se svakako ponoviti konkurs za preostali broj kandidata, pa će možda to moći da konkurišu i neki novi kandidati, pa ćemo ponovo tada moći na Ustavnom odboru da razmijenimo argumente i da utvrdimo listu preostalih kandidata. To će nas svakako čekati. Da. Ali izvolite da makar profunkcioniše sistem. Koje obrazloženje, koje opravdanje, šta treba da radimo? Da se dođe do propasti i ovog konkursa, i to je apsolutno nepotrebno gubljenje vremena. Znate li da nama nakon toga trebaju mjeseci i mjeseci da se sprovedu i ispoštuju sve ustavne i zakonske procedure, raspiše konkurs, mjesec dana za prijavu na konkurs, pa onaj rok za prestizanje poštom ako je to poslato posljednjih dana, pa nakon toga tek sazivanje sjednica Ustavnog odbora da se utvrdi ko se prijavio, pa onda formiranje komisija koje provjeravaju dokumentaciju, da vidimo šta je prvo validna dokumentacija, pa tek utvrđivanje konačne liste validne prijavljenih kandidata. Pa nakon toga bi krenuo proces ispitivanja kandidata na Ustavnom odboru. To znate da traje nedjeljama i nedjeljama, mnogo je prijavljenih kandidata, direktni su televizijski prenosi, svi hoće da uzmu riječ, da pitaju, da odgovore na pitanja. Nakon proces toga, koji traje mjesecima. Tako je, nakon toga se tek stvari uslovi za prvi krug, za koji je potrebna 2/3 većina, pa ponovo treba da se čeka minimum mjesec dana za drugi krug. Znači, mi definitivno bi izgubili mjeseci i mjesece koji su dragocjeni, a zemlja bi ušla za to vrijeme u sve veću i sve dublju institucionalnu krizu. E sad, samo da vidimo kome to odgovara i zašto mi hoćemo rješenje, hoćemo da glasamo, hoćemo da damo doprinos funkcionalnosti institucija, a oni koji bi trebali, imajući u njihove stavove, da imaju najveći interes od funkcionalnosti Ustavnog suda, jer tvrde da je nešto neustavno, žele neke izbore i mnogo čega drugog, neće funkcionalnost te institucije, jer hoće mjesece i mjesece začaranog kruga novih blokada i obstrukcija.